Gostujući u emisiji Intervju na kanalu Slavija Info, bivši prvi pratilac predsjednika vlade Srbije Zorana Đinđića Milan Veruović je podelio svoja saznanja o stvaranju klanova i njihovim vezama sa rukovodstvom države i istakao da se kriminalni klanovi obično ne bave izborima. Zamolili smo Milana Veruovića da prokomentariše ove navode. Ti navodi su tačni. Država je oteta, institucije su zarobljene, njima upravlja jedan čovjek, upravlja jedna partija. Oni su napravili parapolicijske formacije kroz ove kriminalne grupe i klanove i njima prete, upravljaju i drže u zarobljeništvu čitavo društvo. Lek za sve jeste zakon i pravna država jednaka za sve i nemamo drugu, moramo to rješenje da napravimo. Bivši predsjednik Srbije Boris Tadić rekao je u intervju za Vreme da je tokom njegovog predsjedničkog mandata Srbija ostvarila nekoliko velikih uspeha u borbi protiv organizovanog kriminala, a da je najveći razbijanje mafijaške organizacije Darka Šarića. Upoređujući ovaj i klan Veljka Belivuka, Tadić je izjavio da se u oba slučaja radi o organizovanom kriminalu, dok suštinsku razliku predstavlja odnos vlasti prema njemu, jer treba, kako je rekao, razlikovati stvarnu borbu protiv organizovanog kriminala i obračune u sopstvenim redovima vladajuće stranke. Tadić je naglasio da u vreme njegovog mandata stranka koju je vodio nije imala nikakav kontakt sa Šarićevim klanom, dok je Belivukov klan direktno nastao iz sistema SNS-a, te da su te kriminalne grupe organski povezane sa SNS-om, pa su rasle i jačale zajedno sa vladajućom strankom. Tadić smatra da je ovoj vlasti kriminalizacija Srbije bila praktično otvoreno predizborno obećanje, s obzirom da su već tokom predizborne kampanje obećali oslobađanje preko 10.000 zatvorenika, te da je broj glasova članova njihovih porodica koje su dobili na osnovu takvog obećanja gotovo jednak razlici glasova kojom su pobedili na izborima. Tako da se ovaj režim koji je došao na vlast obećanjem kriminalizacije, kriminalizacijom se od tada održava na vlast. Milan Veruović, bivši prvi pratilac Zorana Đinđića, je ocenio da je aktuelni režim napravio parapolicijske formacije kroz ove kriminalne grupe i klanove, a da je lek za sve zakon i pravna država jednaka za sve.